To što Crna Gora trenutno ima aktivne ambasadore samo u 9 zemalja, bez sumnje negativno utiče na imidž naše zemlje u međunarodnoj zajednici, mišljenje je predsjednik Skupštinskog odbora za međunarodne odnose i nekadašnji diplomat Miodrag Lekić. Između ostalog, Lekić vidi uzrok u kohabitaciji, kaže da je predsjednik države zaustavio nekoliko naimenovanja koje je predložila vlada. Desilo se da, recimo, vlada uputi nekim zemljama odluku da su imenovali nekog ambasadora, recimo Vašingtonu, Vatikanu i tako dalje, a onda predsjednik države ne samo da to zaustavi, ne potpisuje, nego on se na određen način, odnosno njegova služba se na neki način oglašava i javlja tim zemljama da to nisu kandidati koji odgovaraju, koji ispunjavaju kriterijume. Takvo ponašanje može imati i te kakve posljedice, napominje Lekić. Vidim problem je li da se zemlja negdje ovako i blamira, da upotrebim to malo težu riječ sa tom situacijom, da ne samo da ne postoje ambasadori, u nekim kriznim situacijama nekad budu te refleksije na diplomatsku mrežu, ali da se, kažem još jednom, usmjeravaju informacije jedne iz vlade prema trećim zemljama u kojoj se neko predlaže, a iz druge institucije predsjednika države se javlja na određen način preko određenih svojih službi da ti nisu adekvatni. Mislim, to je ovako skandal koji Crna Gora, mislim, ne pamti u svojoj istoriji. Crna Gora trenutno ima aktivne ambasadore samo u Belgiji, Francuskoj, Grčkoj, Italiji, Rusiji, Sjevernoj Makedoniji, Ukrajini, Turskoj i Rumuniji. Sve ovo je, prema mišljenju poslanika DPS-a i člana odbora za međunarodne odnose Andrije Nikolića, zabrinjavajuće. I što je definitivno uticalo na nazadovanje naše diplomatske mreže i njenih rezultata. Plašim se da je to bila početna intencija vlade koja je bila izuzetno nacionalno neodgovorna, pa i na pitanju spoljne politike, iako, moram to reći, je u finišu svog mandata pokazivala nešto konstruktivniji pristup, pa je na tragu tog konstruktivnijeg pristupa i postignut dogovor sa predsjednikom države o imenovanju 13 karijernih diplomata. Međutim, kada je cijela stvar stigla u Skupštinu Crne Gore, ona je naravno dobila podršku opozicionih poslanika, međutim poslanici vlasti nisu glasali i sada su ti kandidati zarobljeni negdje u proceduri. Treba se, prema mišljenju Nikolića, vratiti kvalitetnim rješenjima koja dolaze iz redova onih koji su odavno u Ministarstvu vanjskih poslova, što samo po sebi ruši paradigmu na kojoj je sad već bivša vlada formirana. Da li to može da uradi nova vlada? Mislim da će to biti jedan od njenih važnih zadataka. Prije svega se treba vratiti onoj dobroj praksi konsultacija na nivou tri predsjednika, gdje se definišu važna rješenja za naše kadrove u diplomatiji, i moramo to opostaviti što prije, jer u ovom trenutku Crna Gora nema ambasadora u Vašingtonu, nema ambasadora u Londonu, nema ambasadora u Berlinu. To je nedopustivo za zemlju koja je predvodnica procesa pridruživanja Evropskoj uniji i zemlju koja je članica NATO-a. Iz Ministarstva vanjskih poslova za Novu M kažu da je taj resor tokom prethodnih godinu u uslovima kohabitacije vlasti radio na profesionalizaciji diplomatske mreže, poštujući Ustav i Zakon o vanjskim poslovima. Podsjećaju i da 13 ambasadora nije dobilo podršku Skupštinskog odbora. Imenovanje ambasadora i popunjavanje upražnjenih mjesta u diplomatsko-konzularnoj mreži će biti zadatak i nove vlade. Najveći broj mjesta u skladu sa Zakonom o vanjskim poslovima treba da zauzmu profesionalne diplomate. Iz ministarstva podsjećaju da Crna Gora ima i 5 stalnih predstavnika akreditovanih pri međunarodnim organizacijama, šefa misije Crne Gore pri Evropskoj uniji, stalnoj misiji Crne Gore pri NATO-u, OEPS-u, Ujedinjenim nacijama u Ženevi, kao i stalnoj misiji pri Savjetu Evrope.